Ovdje nije kraj malverzacijama sa korona ugovorima. 4 godine traje istraga o sumnjivoj nabavci respiratora tokom epidemije u Srpskoj, u kojoj je napravljena šteta od najmanje 4 miliona maraka. Istraga je usmjerena na Fond zdravstvenog osiguranja, koji je za skoro 13 miliona maraka nabavio 165 respiratora, od kojih je više od polovine neupotrebljivo. Fond je saopštio da su nabavku radili u dogovoru sa Republičkim štabom za vanredne situacije, ali vlast Srpske danas pere ruke od svoje odgovornosti za ovu nabavku. Iako se od početka upozoravalo na sumnjivost u nabavkama, istragu nabavke respiratora pokrenulo je tužilaštvo BiH u junu 2020. godine. Godinu i po kasnije predmet je prebačen u tužilaštvo u Srpskoj, kojem je trebalo 4 godine da sudskim vještačenjem utvrdi da od 165, 85 respiratora nije pogodno za upotrebu kod pacijenata oboljelih od virusa korona. S obzirom da je štab za vanredne situacije odobravao sve tadašnje nabavke, pokušali smo dobiti izjavu od tadašnjeg komandanta štaba Radovana Viškovića o tome kako je moguće da niko nije znao za neispravnost respiratora, međutim nije imao vremena za našu kameru. Kameru BN-a pokušao je izbjeći i Nenad Stevandić u skupštinskom holu, ali na govornici nije mogao izbjeći ovu temu. Iako je Stevandić tada bio šef tima za praćenje mjera vlade Srpske, za njega je nepotrebno da se sudi na osnovu jedne informacije tužilaštva koja je, kako kaže, doživjela svoj medijski spin. Da treba da sačekamo da vidimo šta će odlučiti sud. Jer niko nije radnik tužilaštva, ni novinari, ni političari druge strane, niti ja sebi želim da dopustim varijantu da upadam u kandže bilo čije harange protiv koga. Osuđujem svaki kriminal, svaku korupciju, ali o tome treba da donesu presude sudovi. Zbog sumnje na zloupotrebu službenog položaja pod istragom je i VD direktora Fonda zdravstvenog osiguranja Dejan Kusturić, kao i firma Medijetik, koja je nabavila sporne respiratore i tako ostvarila 12 miliona maraka prihoda, a budžet Republike Srpske oštećen je za više od 4 miliona maraka. Ipak ono što je simptomatično i na što niko nije obraćao pažnju je to da je glavna služba za reviziju radila reviziju te 2020. godine, ali u revizorskom izvještaju o neispravnim respiratorima nema ni slova, kaže Slobodan Stanić. U dijelu koji se odnosi na javne nabavke nije obuhvaćena ni jedna javna nabavka iz takozvanih korona ugovora, kako se popularno zovu, znači iz doba pandemije, znači, a radilo se baš o vrlo škakljivoj temi i škakljivim poslovima koji su nabavljani po hitnom postupku. Druga stvar što se zaboravlja, Fond zdravstvenog osiguranja kao i Institut za javno zdravstvo i sve ustanove institucije o svim nabavkama u toku korone morale su i podnijele su Vlade Republike Srpske izvještaje o tome. Znači, ne može ni Vlada Republike Srpske prati ruke od tih ustanova institucija, jer je ona direktno bila uključena. Nevladin sektor je upozoravao upravo na ovakve stvari, na nelegalne ugovore, na nezakonite nabavke, ali niko nije reagovao. Sada se pokazuje da su, nažalost, bili u pravu, ali nekome to tada očigledno nije odgovaralo, pa su se institucije oglušile na sva upozorenja oko korona nabavki. Respiratori i robe da nisu bili adekvatni za korištenje, da su nabavljeni i izgleda da će istraga ići u tom pravcu, iako ne smijemo zaboraviti da ono što je ključno jeste da je sve ovo nabavljano ne poštujući nikakve procedure. Dakle, ne samo da nije bilo adekvatno, već je nezakonito nabavljeno i to ne smijemo nikako ispustiti, a pogotovo postupajući tužioci ne bi trebalo da ispuste iz vida. Dok su vršene nabavke respiratora u ime pandemije virusa korona i dok su se neki žargonski rečeno ugrađivali u milionske iznose, građani su na istim tim respiratorima umirali i gubili svoje najmilije. Sad kad je sve prošlo, svi peru ruke od odgovornosti i prave se kao da se ništa od toga nije desilo. U sve to bilo je uključeno i Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite, ali ni oni nisu bili voljni da odgovore na naša pitanja o ovoj temi.